naći ćemo mnoge ljude, a to se nerijetko dešava, da shvataju i da razumijevaju da je dobar vjernik čovjek koji je pretjerano žestok u svojoj djeli. Znači, biva Allahu blizak i biva kod Allaha za ođele odabran što je žešći u pogledu svojih ibadeta, ponašanja i slično tome. Žestina se može posmatrati sa dva aspekta. Može se posmatrati sa aspekta ustrajnosti na onome što je uzvišeni Allah zađer popisao robu. I to je pohvalno i na to podsjeću i Kur'an i Sunnet i opći ciljevi šerijata. A može se posmatrati sa drugog aspekta, a to je da čovjek želi da svojom nekakvom žestinom podigne svoj stepen gospoditelja za uđel. I to razumijevanje vjere je nama, muslimanima, nametnuto, uvedeno. Želi nam neko kazati, ako želiš biti dobar muslim, moraš biti žestok u svakom pogledu. Što je suprotno, znači, onome čime je došao Rasulullah sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam. Biti dobar musliman ogleda se u tome da čovjek slijedi put kojim je hodio Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Ništa više od toga. A ako pogledate taj put i žestinu stavite jedno na jedan, drugi na drugo, na drugi ta svage, vidjet ćete znači da oni ne mogu se nikako mjeriti. Jer ta žestina, znači u tom pogledu nema nikakve znači vjere, ne, nema nikakve vjere, ne sveze sa vjerom uzvišenog gospodara te barake. Pa čovjek da bi svoj stepen podirao kod Allaha za želu, mora upoznati njegov sunnet poslanika sa osvame i po njemu raditi i praktikovati. To je jedini put i način, jer je uzvišeni Allah zatvorio bilo koja vrata do njega te barake od teala, znači do njegovog zadovoljstva, osim vrata koja je otvorio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Pa čovjek treba, znači, pokazati svoju ustrajnost u svojoj vjeri, a nikako nekakvu žestinu koja je bila strana, znači, ljudima kroz generacije. Naravno što čovjek pokazujući to nekakvu žestinu može lako upasti u pretvaranje nekakvu vjeru. To čini pred ljudima. Kako ti je koji izređeš kroz poštu? La ilaha illallah. I to ponavljaš da je puta. Ne, uzvišenog Allaha treba spominjati svugdje, to sigurno. Je li tako činiš isto kad ulaziš u svoju kuću? Je li tako činiš kad auto voziš? I ideš po gradu? Tako govoriš kad te niko ne čuje? Ili je to samo pred ljudima, znači da neko čuje da ti ponoviš 10 puta la ilaha illallah? Uzvišeni Allah tebareke ve teala kaže: "Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a." Wa yakunu ar-rasulu 'alaykum shahida. I mi smo tako učinili odabrani ummetom. Ummet sredine u svakom pogledu. Ummet znači sredine, ummet sredine između dvije krajnosti. Stoga na sudnjem danu će uzvišeni Allah tebareke ve teala upitati Nuhov alejhiselam narod, kako došlo kod Buhari u Sahihu, je li vam Muhammed preni, pa oprosti, je li vam Nuh, alejhiselam, prenio poslanicu? Kažu, nije nam došao poslanik. Znači, ne da poručuju da nije prenio, nego kažu, uopće nam nije došao. Kakav poslanik? Niko nam nije. Majta nam je ne zišao. Ne znamo da je niko dolazio. Pa će biti pozvan Nuh, alejhiselam, i kazat će mu uzvišeni Allah, zađe, o Nuh, jesi li ti prenio poslanicu moju spomenu? Kaže, gospodar, ja gdje ti je dokaz? Ko će ti znači? Narod koji ne svjedoči, oni kažu suprotno tome. Kaže, posvjedoči će mi Muhammed a.s. sallallahu ala rasulillah i njegov ummet. Pa će biti pozvani, pa će posvjedočiti. Kako znate? Kažu, znamo tako što se obavijestio. Kaže, poslani svoj. Lijana men kad ebla buri salati robbini, halpa bima rej, vedejih mu'ahsa, kule še i nade dan. Svi su poslanici prenijeli poslanica do gospodara države i nije ni jedan u tom pogledu, znači, učinio bilo kakav propust. Može se desiti određeni propust
u samom putu, ali to je objava, znači popravljeno objavom, i ne može se desiti da jedan poslanik odje sa dunjalu, pa prije što dostavi svome narodu, onako kako uzvišeni Allah, a za ođe da hoće. A naš što naš poslanik odnosi? Pa je to značenje ajeta u Fezali seđe anakom umeten u osoba. I tako smo svi učinili da budete umet pravde, srednji umet, znači između dvije krajnosti, koji će se doći, znači čak i protiv drugih. Pa je vjera Islam prirodna vjera. Ne treba čovjek da se opterećuje da bude musliman. Znači nije potrebno da sebe siliš da budeš musliman. Poslanik sam znam kada je poslan. Bio je u džahilijetu, ženio se ljudi. I ušao u Islam. Šta je promijenio od sebe? Ono čemu poziva. Nisam prije znao, prije toga. I nakon toga ga uzvišen je Allah za žel počastio poslanicom i pozivao ljudi. Njegov vaklak, njegov ponašanje, njegov odnos prema ljudima. Tačno, to je islam još ukrati, uljepša, toga se, znači, upakuje ambalažu islama i okviri islamskim okvirima, daje mu posebnu dimenziju. Protivno mi je ostao i prirodan čovjek među ljudima. I prije su da toga znali da je El Emin, da tako. I da mu nije bilo ravna po njegovom ponašanju, opuštenju sa ljudima, iskrenost i ili brojnim drugim osobinama koje čovjek ima. Pa kada čovjek uđe u Islam, znači treba nastaviti samo, jer taj ulazak kada čovjek uđe u Islam i kada se prihvati vjeri, i taj pristup neprirodan vjeri, lako čovjek odvede sa pravog puta. Odvede se sa pravog puta bilo iz želje nekakve, da čovjek želi biti ovaj, ne znam, istaknut, da želi on pokazati kako on bolji od drugih, sa što se pogrešano. Ljudi žive u jednom društvu i svi su muslimani. Poslanik Allah kada došli pustinjaci, sjedi među ljudima. Jesu znali ko je poslanik Allah? Molim? A nije su niko ne zna, dođe kaj, ko je Mohamed od vas? Ne prepoznaje Allahov poslanika, sallallahu alaihi sallam, koji je najbolje Allahov biće, jeli, ovaj, i najbolji poslanik koga je poslao, ne poznaju ga među ljudima. Dođe poslanik, dođe pustinja, kako je bilo na Repatu, kaže, ko je vas Mohamed? Kaže, ovo je ovdje. Kaže, koga je pogledao, kaže, ovo nije listala žalost. To je znači prirodnost vjere kojoj čovjek treba pristupiti. Nego ti danas znači da dolaziš u džamiju, od svoga ulaska u džamiju do izlaska i ne znam, od ulaska u auto, izlaska iz auta i tako tako mora znati da ti posebno nekakav. Kako ti si muslimani, svi drugi muslimani. Ljudi, kod Allah, kod Allah, kako ti je srce? Koliko ti je srce čvrsto, jako, tačno, tvoje praktikovanje i badeta i tako da je tvoje obhođenje prema porodici, sve to, ali tvoje srce, koliko je čisto, prema tome ćeš biti. Pa da čovjek ne bi sebe nekad pomislio, kao se da gledalo, sam sebe gleda i ovaj, Allahu dragi, ima li ovako biće na zemlji. Jesi ti stvorio nekada u nekom stoljeću ovakvog, ili sam ja prvi koga si stvorio? Nego da uvijek sebe, znači, gleda da je niži od ostalih. I tako ćeš, znači, primiti i savjet od drugog, i lijepo djelo ko učini neko, i lijepu riječ, i ugledat ćeš se u duhu. Ali ako ti sebe smatraš da si ti negdje gore, a kako ćeš ti primiti savjet od nekoga koja je ispod sebe neka petere džinđeleđe? Od koga si učeni i učeni, od koga ti Bogu bojazim? Nego se savjet znači prima kada čovjek djeli, ovaj, vidi sebe ovaj, prosječnim ili ispod tog prosjeka. Dakle, toj vjeri na takav način čovjek treba pristupiti i tim putem ići. A nikako znači da sebe smatra, ovaj, ako to poslanik kao to nije činio, i ako se nije znači odlikovao, ti čin, pa ne budeš umjeren. U svome govoru, da ne budeš izvještačen. Pričaš, nekakvi si ovaj, naučen, nekakvi izraza i fraza, obraćaš se običan, neko se ne razumije, mora imati šest riječnika, strani riječi pod sebe da se shvati, skonta šta pričaš. Ako si napisao, Allah dragi, i taj kontekst to treba dešifrovati jedna elita, jedna lingvističara, ako si ne znam. Sam među ljudima. I čim se ne razlikuješ od drugim. Uvijete danas, poslaniku, sa osam džami, učite, imamo desetine šehova ulaze i drže predavanje. Stan na vrata, jednog već razliku od običnog čovjeka koji ulaze u džami. Svi si. Zbog čega da se čovjek odlikuje, da se razlikuje i da mora biti, znači, ovaj nužno on u svome piću, u svome jelu, u svome govoru, u svome ophođenju, u svome bilo čemu.
Čovjek, znači, treba gledati da bude prirodan, jer to je put i način da čovjeku dostaviš, jer ti ako dođeš kod čovjeka i pričaš mu jezikom koga on ne razumije. Ili došao i obukao sa odijelo, tvoje odijelo koje imaš na sebi, svi njegovi preci, kad im je tako tako, ne mogu ga platiti. I ti njemu pričaš o vjeru. Ti se udalio od njega milja i milja. Se važi blizak njemu. Kako će biti blizak njemu? Na način znači da budeš prirodan. I kažemo, jeli, u tom pogledu si imao naš kompani, kao sam, jeli, najbolji uzor. Kada je rekao, Rabba, kad je čuo sam Omera, a ti Allah sam rekao se Imbera, rekao je Allah poslanika. Kaže Omer da je čuo poslanika, kao sam da kaže, la to kruni kema surati nestara, kema surati nestara, ne meni. Nemojte me uznost da je pretjenano hvaliti kao što su kršćani slavili sina meni. Ja sam kaže, samo Allahu rob, pa recite Allahu rob njegovu poslanika. To je sasvim dobro. Ako je iko imao pravo da bude uznost pohvaljen i da ljubimo stope gdje staje iza njega, to je bio Allahov poslanik. Opet ne bi dali njegovo pravo u smislu te odlike koju ima nad nama da nas je poučio našoj vjeri. Jer onaj ko se pouči vjeri, koji ukaže kako će doći do Allahovog zadovoljstva, on ti je više učinio nego tvoj docent za prst. Ali nije to dozvoljeno. Kaže, ja sam Allahov rob i Allahov poslanik. Pa dobro, ako je poslanik, opet bio rob. Šta smo mi drugo? Trebamo biti sretni ako možemo biti, znači, ako možemo ja biti samo robovi stvoritelja, te barake, potjerane. Pa nikako znači da čovjek cijeli u tom pogledu prelazi granice, ili zato je došla trojica ljudi kod poslanika, pa o tem podajiše su došli i pitali o njegovom ibadetu. Pa su kazali, mi bi drugačije malo, mi bi to voljeli malo dići na jedan veći nivo. Jeste li Allahov poslanik, on sada sve to tako radi, ali mi bi voljeli da ipak da mi to malo da mi to malo ojačamo. Taj poslanik sa osobom hodio je nakon toga. Čak rekao na kraju hadisa, kaže, tema dragi dan, sunneti to ne se minni. Ko ste i moj sunnet, ono pripada me. Pa iz toga, uzvišen je Allah zelo kada je svoj poslanice slavo je ljude, znači, koji su bili iz njihovog naroda poznati, znači, po svojim lijepim osobinama. Ti si prije islama svoga bio si čudan u društvu. Tako dok prolaziš mahalom si moju vrata da zatvorite, ti prođeš. Eto, niko ne treba pogledati. I nakon kada si ušao u islam, opet si čudan. Pa čudan si prije islama, čudan si poslije. Reci mi kada ćeš biti prirodan da mogu s tobom prići i da vidim čemu me pozivaš i šta mi nudiš. Ti stalno su uvijek čudan. Prije si me islama ne znam ovaj. Plašio svojim pogledima i fizički i poslije islama plašiš nekakvim izrazima i frazama ili neprirodnošću nekakvom i tako da. Pa je to znači put kojim nije da dovoljno uzvišnje Allah se važno. Čovjek treba nastaviti znači da bude prirodan i da bude onakvim kakvim uzvišenje Allah zvišno traži jednog svoga roba. I to je u Kur'anu, znači da ne govorimo ajeti, hadisi koji govore o tome, je li tako? Sumnje. Znači, jedite i pijte kod vašeg ugora pusti. I nemojte se tirivati. U jednoj priči. Ja bih ni Adame hudu u zine za kuma inda kudu mjeseči. Jedite, lijepo se obudite kad idete u Allahove kuće, i jedite i nemojte pretjerivati. I u odjevanju, i u... Znači, i čemu da čovjek jednu ne pretjeruje, sve je to, znači, suprotno, ono već ime, onoj sredini, za koju uzvišenje Allah kaže, pokazali kad žal nakon umetan vosata, učinilo se, znači, odabranim, jedne najboljim, jedne najboljim, umetom. I zato je poslanik ovdje njegovom namaz je bio, kažu, kjanet salatuhu kastanu, kjanet hutbetuhu kastanu. Njegov namaz je bio umjeren. I njegova hutba je bila umjerena. Ima danas ljudi predvode ljude u namazu. On ljude prvo tušira u namazu. Pa i onda guši. Pa i onda dere. Odere i žive. Pa je onda fašio. Živ bio stao se u mihrab da predvodiš ljude. Uči, moja zemlju gledam kada je učio, predvodio i odulio sa namazom. Šta je rekao poslanik? Sebi je hitme rabbi kelama. Ošem ti oboha. On ne ide i da jakša. Sve sure koje su pola stranice od predvodice. Pa što nisu učio te sure? Pročiš u pola stranice na jaci, na jednom rekatu, pola rekatu,
Insan iz Indije rahat, mirno stane. Ljudi se našto gore po zapadu žele. Dođe radi cijeli dan, na večer jaci je kasno pod 12 sati i dođe na večer i onda je Fendija i ovaj da proči ovaj kada sam imao, već ome se noge odzelo. Sakav nam, on više ne zna ni gdje je, ni šta je. I onda nakon toga kaže ovaj, pokornost Allahove. Gdje ste pokornost Allahove bitna? Ima nešto što se zove umjerenost ovaj, u šarijatu, ima nešto što se zove ovaj, muraatu ahvali muhatabin. Da imaš obzira, znači, prema ljudima kojima se obraćaš ili koji se povode za tobom i sliče tobom. A nikako znači da čovjek, jel, pretjeruje u tom pogledu. Ili klanja ljudima, klanja stane na namaz, pa klanja, pa se tjera da zaplače. On se sloni da tjera sebe da zaplače. I ispitiva nakon toga sabor ljudi da neko presela mi iziđe i ode i sliče tobom. To je suprotno toj umjerenosti. Koji je bio poslanik, sallallahu alejhi ve sellem. I tako je, znači, vjera komplet. Po pitanju, znači, i ibadeta, obrednost pogleda, a naročito međusobnog odnosa među ljudima. Odnos, znači, među ljudima, to je priča, ja mi zašto.